Radio Prnjavor. Razgovor s povodom. Poštovani slušaoci, srdačan pozdrav iz studija i režije Radio Prnjavora. Slijedi emisija Razgovor s povodom. U današnjoj emisiji ugostili smo sveštenika Prnjavorske parohije Radislava Nunića. Hvala vam što ste izdvojili svoje vrijeme i pristali da budete naš gost. Hvala vama. Oče Radislave, vi ste i dirigent Srpskog crkvenog pjevačkog društva Sveti Georgije, osnovanog pri hramu Svetog velikomučenika Georgije u Prnjavoru, a povod našeg današnjeg razgovora su upravo vaše aktivnosti sa crkvenim horom i predstojećim festivalom Prnjavorske horske svečanosti. Možete li nam reći nešto više o samom festivalu koji se treću godinu održava u našoj opštini? Šta možemo očekivati ove godine, gdje se održava i od koliko časova? Srpsko crkveno pjevačko društvo Sveti Georgije već evo ove godine, to će biti treći put za redom, održava festival pod nazivom Prnjavorske horske svečanosti. U okviru našeg društva imali smo viziju jednog takvog dešavanja i u okviru rada podrazumijeva naš rad, dakle podrazumijeva afirmaciju horske muzike i uopšte bavljenje horskom muzikom. A ovakva jedna manifestacija okuplja više izvođača sa istim ciljem, tako da suština samog događaja jeste zajedničko izvođenje i zajedničko oplemenjivanje našeg društva sa horskom muzikom. Horska muzika, dakle, zaista utiče na čovjeka. Pored to, svojih umjetničkih kvaliteta i vrijednosti, je jedan reprezentativni dio našeg društva, a ovakva svečanost upravo ima cilj da se promoviše upravo ova vrsta umjetnosti. Manifestacija Prnjavorske horske svečanosti postala je dio tradicije kulturnih dešavanja u Prnjavoru. Međutim, Prnjavor ima istoriju horskog pjevanja koja datira čak od kraja 19. vijeka, ili tako? Postoje izvori da je prvi hor, odnosno prvo pjevačko društvo, kako se u spisima navodi, zvalo Nada, koje je bilo aktivno u Prnjavoru, također pri hramu Svetoga velikomučenika Georgija. Postoje izvori, dakle, tvrde da je dirigent tog istog pjevačkog društva bila jedna agilna učiteljica porijeklom iz Vojvodine, zvala se Mileva Plavšić. Društvo je osnovano krajem, dakle, 19. vijeka, ne zna se tačno godina osnivanja, ali poznato je da je hor prestao sa radom 1900. godine iz nekih nepouzdanih i nepoznatih razloga. Kasnije će društvo biti obnovljeno, rad istog društva će biti obnovljen 1904. godine, a hor će prestati sa radom 1914. godine nastupanjem Prvog svjetskog rata, kojim je zabranjen i rad između ostaloga austro-ugarske vlasti. Zabranili su rad svim srpskim društvima na teritoriji kojom su oni upravljali. Kasnije će biti poznato društvo i bit će osnovano društvo pod imenom Branko, po Branku Radičeviću, koji će također izvoditi horsku muziku, kako liturgijsku, odnosno duhovnu, tako i svetovnu muziku raznih kompozitora, najviše domaćih. Osnivanjem Srpskog crkvenog pjevačkog društva Sveti Georgije stavljeni su ciljevi da se obnovi tradicija već koja je postojala u našem gradu Prnjavoru. A evo, na osnovu ovoga malo čas rečenoga, vidimo da zaista naš grad, iako je mali, ima veliku tradiciju, što govori uopšte o kulturnom životu naroda iz tog perioda. Možemo da zaključimo na osnovu nekih repertoara koje imamo u posjedu i izvora, odnosno na osnovu pjesama koje su horovi izvodili, vidimo uopšte taj umjetnički nivo koji su imali, a isto tako i kvalitet kojim su raspolagali. A možete mi reći koliko učesnika očekujete ove godine i iz kojih gradova i država vam dolaze horovi, kao i jesmo li rekli kada i gdje se nastupate? Ovogodišnje svečanosti
su u znaku velikog jubileja 800 godina autokefalnosti Srpske pravoslavne crkve. Ove godine najviše učesnika imamo iz našeg mjesta, iz grada Prnjavora, a doći će nam i gosti iz Kozarske Dubice, Srpsko pjevačko društvo Višnjić iz Kozarske Dubice, a naši domaći horovi, to su hor Srednje muzičke škole Konstantin Babić Prnjavor, dječji hor Srpskog prosvjetno-kulturnog društva Prosvjeta Prnjavor, gradski hor Doma kulture Prnjavor i domaćin Sveti Georgije Prnjavor. Znači, to je sve u Centru za kulturu u Prnjavoru. Jeste, jeste. U nedjelja 24. novembar od 8 časova. Jeste, 20 časova je početak koncerta. Kao što rekoh, ovaj koncert je u znaku jubileja, što podrazumijeva da će i dio programa biti posvećen tom velikom jubileju, gdje će se u najkraćim crtama dočarati veliki značaj dobijanja autokefalnosti, kao i velika ličnost našeg prvog srpskog arhijepiskopa i prosvjetitelja Svetoga Save. Da, već smo imali emisiju na temu Svetoga Save i Radio Prnjavor uvijek trudi se da našim slušaocima jednostavno pokaže šta vaš hor radi, a radite dosta ove godine, pa barem koliko sam ja informisana. Koje kompozicije mogu da očekuju naši Prnjavorčani i ko će otvoriti svečanost 24. novembra? Planirano je da to bude domaćin hor Sveti Georgije. Predstavit će se sa svojim duhovnim repertuarom u slavu i čast velikog prosvetitelja Svetoga Save. Nakon domaćina nastupat će dječji hor, tako je planirano, ako ne bi došlo do izmjena iz nekih drugih ili tehničkih razloga. Zatim nastupit će hor Srednje muzičke škole, potom pjevačko društvo iz Kozarske Dubice Višnjić i na kraju gradski hor Doma kulture Prnjavor. Da li će tu biti i svjetovne kompozicije? Da, naravno. Horovi će izvoditi kako duhovnu, tako i svjetovnu muziku domaćih i stranih čak autora. S tim da je kulturni događaj, da je takav koncertni podijum da dozvoljava i svjetovnu muziku, uzet ćemo na taj način i u obzir da uskoro proslavljamo i dan horske muzike, to je druga nedjelja u decembru. To je dan koji je osnovan otprilike, odnosno određen prije 30 godina kao dan koji obilježava uopšte njegovanje horskog pjevanja i dan uspomene uopšte na tu vrstu umjetnosti i muzike. Tako da, eto, sticam nekih okolnosti, i ovaj naš događaj u našem gradu Prnjavoru bit će neposredno prije tog samog velikog događaja kada se obilježava dan horske muzike. Da li će to biti obilježeno u Prnjavoru, u Domu za kulturu? Mislim da to nije trenutno na repertuaru. Sjedište manifestacije koje je malo čas spomenuh jeste u Helsinkiju. Tamo je bila i prva manifestacija vezana za taj sam događaj, pa pretpostavljam da će to u velikim centrima, tamo gdje to moguće, biti svečano obilježeno, tamo gdje su i veće i tehničke mogućnosti. Svakako vjerujem da će to dostojanstveno i u muzičkom znaku horskog pjevanja biti ispraćeno. Da li će vaš hor uzeti učešće u tome negdje? To su već, da tako kažem, velike ambicije za naš skromni hor iz Prnjavora. Ako ste saglasni, napravit ćemo mali muzički predah i onda se vraćamo našem razgovoru. Thank you.
Radio Prnjavor. Razgovor s povodom. Poštovani slušaoci, vi ste na talasima Radio Prnjavora, a mi nastavljamo razgovor sa našim gostom, sveštenikom Radislavom Nunićem. Pričamo o festivalu Prnjavorske horske svečanosti, koji će biti održan 24. novembra u Domu za kulturu u Prnjavoru. Ne možemo pričati o ovoj manifestaciji, a da se ne prisjetimo vaših početaka. Srpsko crkveno pjevačko društvo Sveti Georgije Prnjavor 26. novembra proslavlja svog molitvenog zastupnika Svetog Jovana Zlatustog, a prva audicija i početak hora veže se upravo za ovaj praznik. Ako se ne varam, vi kao hor nastupate od 2011. godine. Da, tako je. Hvala vam na tom pitanju. Vrlo rado se prisjećam tih divnih trenutaka. Sve je to tako spontano proteklo i desilo se, pa između ostaloga, eto, to ništa nije slučajno u našim životima, pa ni takvi detalji kao što je i odabir krsne slave našeg društva. Prva audicija, kao što rekao, nije slučajno, desila se na sam praznik Svetog Jovana Zlatoustog, to je 26. novembar, i kasnije kada smo povukli uopšte temu o krsnoj slavi, shvatili smo da smo zaista na praznik jednog velikog svetitelja crkve koji je mnogo doprinio uopšte duhovnosti, koji je između ostalog i pisac liturgije jedne koja nosi i po njemu ime liturgija Svetog Jovana Zlatoustog. Dakle, jedan veliki svetitelj, veliki učitelj crkve koji, da tako kažem, po cijelom svome životu može i nama pjevačima i poslužiti kao uzor. Kao što rekoh, to su bili skromni uslovi, ne veliki broj pjevača, otprilike na prvu audiciju prijavilo se oko 20 pjevača. Slava Bogu, većina od tih su imali muzički sluh, odnosno uslove da budu primljeni u taj prvi sastav, i onda su krenuli, da tako kažemo, malo teži dani kada se bukvalno sa samog početka kreće, odnosno od ničega morate da napravite nešto, odnosno od pjevača koji nemaju prethodno pjevačko iskustvo, koji nisu upoznati sa muzičkim repertoarom, imate obavezu sada da otpjevate, na primjer, jednu liturgiju na bogosluženju, da ispratite cijelu liturgiju, cijelo bogosluženje sa horskom muzikom. To nije bilo jednostavno, ali eto, kroz nekoliko godina, zahvaljujući velikom trudu i radu i entuzijazmu naših pjevača koji revnosno izdvajaju svoje slobodno vrijeme i dolaze na probe, trude se, zahvaljujući prvenstveno njima, hor je ubrzo savladao taj liturgijski repertoar, onda to je postalo, da tako kažemo, još malo, pa na sve, na naš rad dodat je i rad na svetovnoj muzici kako bi zadovoljili potrebe koncertiranja i na drugim podijumima van naše crkve. Tako da poslije toga naš hor i počinje sa tim, odlazi na razne koncerte, evo od nekih značajnih događaja iz toga perioda mogu da pomenem da je naš hor i nastupao i na jednom horskom takmičenju. Koliko smo pronašli u izvorima, nijedan hor ranije koji je pjevao nismo nigdje mogli da nađemo u istorijatu horskog pjevanja, da je nekada hor iz Prnjavora bilo gdje i kada učestvovao na horskom takmičenju, donio nagradu. Evo, prilika je, ne bi mnogo da se hvalim, ali možda je prilika kad već govorimo da kažemo da je hor tada donio zlatnu medalju sa majskih horskih svečanosti iz Biljne. Da. To je bilo koje godine? 2016. Mi smo posebno na to ponosni, s tim da smo mali hor u malom mjestu, mali hor ako može da bude 40 članova, malo jeste, jer ukupno imamo 40 članova, a pjevački horski sastav sad trenutno
broji oko 25 članova. Ostali su opravdano odsutni radi školovanja, radi poslova ili radi drugih svojih ličnih obaveza, ali oni su tu uz nas uvijek kada su u Prnjavoru, rado se priključe, poznaju već veći dio repertoara, vrlo brzo se vrate u formu, tako da su uvijek spremni da sa nama koncertiraju. Da rezimiramo 2019. godinu, gdje ste sve imali nastupe? Evo, pomenuli ste u Bijeljini 2016. ali kakvi vas planovi očekuju u 2020. godini? Kada se predstavljamo, mi uvijek ističemo da smo i pjevačko društvo, da smo registrovani, da imamo prava, da smo i tako dalje, ali ljudi nas oslovljavaju sa crkveni hor. Da, da, da. U početku nam je to malo smetalo, smatrali smo da mi umijemo i da pjevamo van crkve i u društvu, da dajemo doprinos svoj kulturni cijelom društvu. Evo, to i potvrđujemo svojim djelima. A sada nam to više ne smeta. Jer nekako zaista je bliže srcu i crkvi kada se kaže crkveni da. Hor, jeste da je vaše da. Naziv je Srpsko crkveno pjevačko društvo Sveti Georgij, ili tako? Ali zaista je to velika stvar i blagodat kada je ta duhovna strana jača i kada smo na osnovu toga prepoznatljivi u društvu. Zato nije to slučajno. Naš hor ima i glavni zadatak da pjeva na bogosluženjima, da da svoj doprinos prvenstveno na svetoj liturgiji. A evo, to je se i dešavalo i tokom ove godine. Značajniji događaji crkvenog života bili su praćeni horskom muzikom od našeg društva, a evo posebno mogu da izdvojim i liturgiju na Vidovdan ove godine koja je bila u manastiru Osovici. Dakle, to je poseban događaj bio jer je vojska Republike Srpske, odnosno 3. bataljon oružanih snaga BiH, koji baštini tradiciju Vojske Republike Srpske, proslavio svoju krsnu slavu u manastiru Osavica. Naš hor je imao čast da odgovara na liturgiji i da otpjeva prigodan muzički program nakon svete liturgije. Evo, to je jedan od značajnijih događaja, a kasnije, evo, nedavno smo imali priliku da nastupamo i na horskim banjalučkim susretima koji su bili u oktobru ove godine također, gdje smo koncertni podijum podijelili sa horovima iz Beograda i banjalučkim mjesnim horovima, a također i bio je i hor sveštenika eparhije Banjalučke. To je što se tiče ovih značajnijih nastupa, kao što rekoh, to su i redovna bogosluženja koje sada ne pominjemo, to se podrazumijeva da ćemo biti aktivni na službi u crkvi, a eto i za predstojeću godinu očekujemo također isti angažman, a ako budu mogućnosti i prilika, ako takva bude, mi ćemo veoma rado odazvati se na svaki koncertni podijum na koji budemo pozvani, a ako budu uslovi dobri i dobar odziv članstva u horu, možda ćemo i planirati i neko takmičenje, da li na domaćem terenu ili možda čak i u inostranstvu. A kada ste planirali vršiti audicije za nove članove? Audicije obično vršimo na početku godine, mada više to i nije, da tako kažemo, nešto posebno, jer audiciju možemo da vršimo i u hodu kada su probe, ako se pojavi neko ko je zainteresovan, on izabere jedan od naših termina horskih proba, sasluša probu, to evo govorim iz praksi kako se to obično najčešće i dešava, a poslije probe obavi se audicija, preslušavanje, razgovor sa zainteresovanim kandidatima i ako naravno ispune uslove i pokažu veliko interesovanje i želju, oni bivaju primljeni u hor. Znači, možemo reći sada ako nas neko sluša, ima veli volju i želju, neka dođe u vaše društvo, ili tako? Jeste. I samo, znači, da pokaže dobru volju, a vi ćete dalje vidjeti da li je moguće to. Naravno. I muzički i sluh prvi ipak korak, presudan, ili tako? Uvijek prvi korak je najteži, a obično ljudi imaju strah, to tako kaže i psihologija, imaju strah od nepoznatog, ne treba uopšte na koji način se ustručavati, treba ako se naravno osjećaju darovi
onda te darove treba iskoristiti, Bogom dane, usavršavati, oplemeniti svoj svakodnevni život sa muzikom, a to se može vrlo lako i nije teško, eto, samo uzmete učešće u radu ili našeg ili bilo kog drugog pjevačkog društva, tako da će rezultati vrlo brzo doći na radost i zadovoljstvo onih koji se prijave. Približili smo se kraju našeg razgovora. Oče Radislave, šta biste poručili našim slušalcima za kraj emisije? Pa evo, pošto govorimo o muzici, poručio bi da prvenstveno ljudi slušaju kvalitetnu muziku, da gledaju da, ako ikako moguće, ako se pojave zvuci neki koji su neprikladni, nepristojni ili tako dalje, ako je muzika nekog sadržaja ružnog, da to ne slušaju, jer to loše djeluje na ličnost čovjeka. A preporučujem ne samo horsku muziku, evo sad govorimo o horskoj muzici, preporučujem prvenstveno duhovnu muziku, a onda i svetovnu muziku, klasičnu muziku, kvalitetnu, ozbiljnu muziku, pa i druge žanrove koji, da tako kažemo, imaju svoju umjetničku vrijednost. Kada čovjek sluša finu, kvalitetnu muziku, onda on se na taj način oplemenjuje. Svjedoci smo da živimo u društvu koje je mnogo napeto, evo i naučnici stalno alarmiraju kako je mnogo stresa, mnogo brige, mnogo nervoze i tako dalje i tako dalje. Nećemo sad govoriti o duhovnom stanju, imam stalno potrebu da uvijek okrećem na drugu temu, pošto sam evo i sveštenik u parohiji Prnjavorskoj. Pa kada živimo u takvom društvu, onda treba i naći načina da se svakodnevnica oplemeni, da se unese harmonija u život, da jednostavno se vrati optimizam u čovjeku, da nađe način na koji će ispuniti sebe energijom i naći inspiraciju za svoje lične i službene i poslovne obaveze u ovome svijetu u kojem mi živimo. Zato, kažem, ponavljam, i ovakvi koncerti i bilo koje druge kulturne manifestacije itekako su od značaja, jer je to odraz duše čovjeka, slika jednog naroda, kultura jednog naroda, ili mogli bi reći lična karta kulture zajednice u kojoj mi živimo kao ljudi. Eto, to je jedna mala moja poruka evo za kraj emisije. Eto, idealna prilika, pozivam dakle sve naše građane i sve ljubitelje horske muzike da dođu na ovaj koncert i da uživaju i da tu pozitivnu energiju prenose dalje. Da ponovimo, nedjelja 24. novembar od 20 časova, Centar za kulturu u Prnjavoru, a ono što nismo zaboravili smo pomenuti, ulaz je slobodan. Jeste, ulaz je slobodan. Hvala vam što ste se odazvali na naš poziv i bili gost Radio Prnjavora. Hvala vama na pozivu. Poštovani slušaoci, u emisiji Razgovor s povodom ugostili smo sveštenika Radislava Nunića, koji je vođa i dirigent Srpskog crkvenog pjevačkog društva Sveti Georgije u Prnjavoru. Emisiju Razgovor s povodom realizovao je Aleksandar Atić, pripremila i razgovarala Jovana Tošić. Hvala vam za pažnju, ostanite na talasima Radio Prnjavora i do slušanja. Radio Prnjavor. Razgovor s povodom.